Zamislimo, na primer, da su preduzetnici ti koji brinu o ljudima koji su njihovi saradnici. Oni brinu o tome da je država dobila svoje poreze, da su svi zdravstveno i socijalno osigurani, da se uopšte društvo kreće u pravcu aktivnijeg i prirodnijeg odnosa prema okolini. U tom smislu to jeste neka vrsta heroizma, zato što su oni konstitutivni element, jezgro jedne pozitivne ekonomije i zdravog društva. Ukoliko bismo živeli u sredini u kojoj postoji 200.000 preduzetnika čija bi uloga bila prepoznata, vrednovana i podržana, mi bi živeli u uspešnom, lepšem, boljem društvu.